Jesenja akcija humanitarne organizacije Srbi za Srbe na Kosovu i Metohiji. Porodica Tasić, imamo 4 dece, dobio sam opremu komplet za kupatilo, veš mašinu, frižider, bojler, sve komplet. Hvala puno. Mi smo porodica Zović, znači 2 sina, 2 čerkice i ja i supruga. Dobili smo znači mašinu, frižider kombinovani, 3 kreveta i materijal za izolaciju. Ja sam Goran Đurić, dobio sam šporet električan i na drva. Pomogli smo 17 porodica širom Kosova i Metohije sa preko 19.000 evra. Zahvaljujemo se svim donatorima na podršci i nadamo se da ćemo nastaviti da pomažemo naš narod na Kosovu i Metohiji.